Projektom Velika mala privreda još jedan je značajan projekat koji će regionalna razvojna agencija Sandžaka SEDA realizovati u saradnji sa opštinom Sjenica. Proizvođači malih i srednjih preduzeća koji se bave proizvodnjom hrane, mlečnih proizvoda, dobit će najmanje 7 energetskih toplana, odnosno fonotropskih solarnih stanica, koje će, kako su naveli, proizvoditi energiju do 25 kW. Mala i srednja preduzeća koja se bave proizvodnjom hrane, a posebno mleka i mlečnih sirovina, kroz projekat Velika mala privreda imaće mogućnost da u potpunosti unaprede svoju energetsku efikasnost, što je u skladu sa strategijom Evropa 2020. Ovaj projekat je od velike važnosti za sjenički kraj i ove proizvođače. Ono što je važno još istaći jeste da će opština Sjenica i Agdivoka formirati zajednički fond za sufinansiranje izgradnje ovih mini solarnih elektrana u vrednosti od 100.000 američkih dolara, dok će sa druge strane preduzeća koja se budu javila i budu odabrana kroz javni poziv, ona će imati mogućnost da drugu polovinu, odnosno iznos do 50%, samo finansiraju kako bi dobili svoje mini energetske elektrane. Regionalna razvojna agencija Sandžaka SEDA raspisat će javni poziv do kraja juna. Na konkurs će moći da se prijave i proizvođači koji se bave proizvodnjom i ugradnjom solarnih panela. Na taj konkurs moći da se javljaju i dobavljači, odnosno oni koji se bave proizvodnjom i ugradnjom solarnih panela, a također pored toga će moći da se jave mala i srednja preduzeća koja žele da budu dio ovog projekta. Mi se nadamo da će polovinom, kao što rekao jula, već pripremna dokumentacija biti izrađena, da ćemo krajem jula raspisati javni poziv, a onda potom i krenuti u izgradnju ovih solarnih elektrana za koje se planira da budu izgrađene do kraja ove kalendarske godine. Regionalna razvojna agencija Sandžaka SEDA je i realizator ovog projekta koji će biti finansiran od strane USAID-a, programa Velika mala privreda, koji sprovodi Agdivoka i lokalne samouprave opštine Sjenica.